Dobroveče. Na početku grada slijede najvažnije vijesti koje su obilježile dan za nama u Bijeljini. Gradonačelnik Mićo Mićić organizovao je novogodišnji prijem za predstavnike boračkih organizacija, te ocijenio da je 2017. godina bila uspješna. Član glavnog odbora SDS-a Tomica Stojanović smatra da će, nakon stupanja na snagu zakona o akcizama, svaki građanin po jednom rezervoaru goriva plaćati oko 10 konvertibilnih maraka više u odnosu na dosadašnju cijenu. Novogodišnji prijem za medijske kuće organizovan je u pokretu Uspješna Srpska, gdje su izjavili da je za bolji život građana u Bijeljini i cijeloj Republici Srpskoj potrebno domaćinsko poslovanje. U okviru kapitalnog remonta termoelektrane u Kljevik prvi put je urađeno i čišćenje i produbljivanje 200 metara neregulisanog dijela korita rijeke Janje. Ugodan ambijent, kvalitetna usluga, ukusno spremljena hrana, kolači i sladoled. Restoran Chicago po vašoj mjeri, kod kružnog toka na Ledincima. Probajte naše pice, steak, piletinu sa susamom ili karijem. Dođite u Cafe Lunch Bar. Chicago. Sumirajući prošlu godinu na izmaku, na novogodišnjem prijemu za predstavnike boračkih organizacija u Bijeljinskoj gradskoj upravi, gradonačelnik Mićo Mićić je ocijenio da je 2017. godina bila uspješna s obzirom na to da su, pored redovnih aktivnosti i podrške boračkim kategorijama, završeni građevinski radovi na izgradnji spomen sobe poginulim borcima. U idućoj godini u budžetu je planirano 50.000 konvertibilnih maraka za opremanje ovog objekta, koji će imati veliki značaj za porodice poginulih boraca. Predsjednik gradske boračke organizacije Miodrag Stevanović izrazio je očekivanje da će spomen soba biti otvorena na Vidovdan sljedeće godine. U ovoj godini smo uspjeli da završimo konačno i građevinski dio spomen sobe. Zajedno s njima, njihovom komisijom koja će napraviti kako će izgledati ovo opremanje i kako će to gdje koja brigada i gdje koji bataljon biti u toj spomen sobi, mi smo planirali 50.000 maraka za iduću godinu da se i opremi pa spomen soba. Ona je u samom centru grada uz muzej, bit će uvijek otvorena, bit će otvorena za sve koji žele da posjete spomen sobu i da se posjete za sve te ljude koji su dali živote za Republiku Srpsku. Posljednji projekat sigurno koji je najvažniji, to je spomen soba koja je, tako reći, završena. Imamo još samo fine radove i očekujemo završetak spomen sobe za Vidovdan. U Bijeljini je podijeljeno veliki broj placeva, veliki broj porodica je stambeno zbrinut, veliki broj invalida radi u našem preduzeću Patriot i veliki broj djece poginulih boraca je zaposleno. Znamo da nisu svi zaposleni, znamo da treba sva djeca da budu zaposlena i nadam se u nekom narednom periodu da ćemo i taj problem da riješimo. Član glavnog odbora SDS-a Tomica Stojanović danas je u prostorijama stranke održao preskonferenciju kako bi kritikovao zakon o akcizama. Stojanović tvrdi da će novi zakon o akcizama donijeti samo veliki poremećaj na tržištu. Prema Stojanovićevim riječima, nakon stupanja na snagu zakona o akcizama, svaki građanin će po jednom rezervaru goriva plaćati oko 10 konvertibilnih maraka više u odnosu na dosadašnju cijenu, odnosno na godišnjem nivou oko 400 konvertibilnih maraka više. Sve ovo dovešće do povećanja cijene ostalih životnih potrepština i velikog broja usluga u prevozu i transportu. Cijena goriva u ukupnoj cijeni transporta učestvuje na području Republike Srpske i Bosne i Hercegovine oko 50% za razliku od zemalja Europske unije, gdje cijena goriva u formiranju konačne cijene transporta učestvuje sa oko 25%. To znači da ako povećamo cijenu goriva za 18 fenigi, koliko će i biti, imat ćemo oko 10% skuplju cijenu transporta, što znači da će ukupno uvećanje cijene transporta iznositi 5%. Znači cijena goriva se povećava za 10%, a cijena transporta ide za 5%. Samim tim povećanjem dolazit će sigurno do povećanja velikog broja osnovnih životnih namirnica, kao i velikog broja usluga u prevozu i transportu. U periodu od 2006. do 2016. godine sredstva na osnovu svih akciza nafte i naftnih derivata troše se tako da je u budžet Bosne i Hercegovine uplaćeno 7,8 milijardi konvertibilnih maraka. Od tih sredstava u budžet Srpske otišlo je oko 1,5 milijardu, kako za izgradnju puteva, tako i autoputeva. Republika Srpska je u prethodnom periodu izgradila 78,6 km puteva.
Cijena svih tih puteva iznosila je oko 650 milijuna eura. Da je, obzirom da je se uplatilo, znači uplaćeno je 1 milijardu 550 milijuna na osnovu svih akciza, da se samo ta sredstva koriste, pored dosadašnjih 78 km, bilo bi moguće izgraditi još 100 km autoputeva, obzirom da su u najvećoj mjeri dosadašnje finansiranje autoputeva se vršilo iz kreditnih sredstava. Na kraju Stojanović dodaje da se postavlja opravdano pitanje na koji način će se sada vršiti raspodjela sredstava i da li će ona biti namjenski utrošena. Zakon o akcizama donijeće veliki poremećaj na tržištu, istakao je član glavnog odbora SDS-a Tomica Stojanović. Novogodišnji prijem za medijske kuće organizovan je u pokretu Uspješna Srpska, gdje su izjavili da je za bolji život građana u Bijeljini i u cijeloj Srpskoj potrebno domaćinsko poslovanje. Sve je do ljudi i sve je do domaćinskog poslovanja. Uspješna Srpska ima takve ljude i nastojaćemo da mijenjamo atmosferu u Bijeljini i u Srpskoj sa ciljem boljeg života naših sugrađana, rekao je Maksimović na prazničnom prijemu za novinare. On je najavio da će tokom izborne 2018. godine potencirati tu potrebu da ljudi koji rukovode budu prvenstveno dobri i uspješni domaćini, uz ocjenu da ćemo u suprotnom za nekoliko godina nestati sa ovih prostora. Poslednja ovogodišnja 14. redovna sjednica Skupštine grada biće održana 28. decembra 2017. godine, najavljeno je nakon međustranačkog sastanka. Ova sjednica je praktično nastavak 13. redovne sjednice na kojoj je usvojen nacrt rebalansa budžeta za 2017. godinu. S obzirom na to da su stvoreni svi formalno pravni uslovi da se rebalans nađe na dnevnom redu, on će se pred odbornicima naći na 14. redovnoj sjednici, najavio je predsjednik Skupštine grada Slaviša Marković, ističući da će na taj način biti u potpunosti realizovan plan rada za ovu godinu. On je, sumirajući ovogodišnje rezultate, ocijenio da je Bijeljinska skupština jedan od najuspješnijih parlamenata u Bosni i Hercegovini. U okviru kapitalnog remonta termoelektrane Ugljevik prvi put je urađeno i čišćenje i produbljivanje 200 metara neregulisanog dijela korita rijeke Janje, koja ovaj energetski gigant Republike Srpske snabdijeva tehnološkom vodom. Tokom čišćenja iz rijeke na deponiju rudnika odvezeno je oko 3000 metara kubnih šljunka, kamena, mulja, kao i nekoliko stabala koje su uklonjene iz korita. Produbljivanjem neregulisanog dijela korita Janje spriječen je problem izjednačavanja nivoa neregulisanog toka rijeke sa prelivom kaskade, što je omogućavalo da sve što bujice nanesu pređe i u regulisani dio rijeke. U vrijeme obilnih padavina dolazi do izuzetno visokog vodostaja i slivanja rijeke Janje s korita, a uslijed takvih vremenskih neprilika voda sa sobom donosi velike količine kamenja, šljunka, drveća i plastike. U organizaciji Misijskog fonda eparhije Zvorničko-Tuzlanske u Bijeljini sinoć je održano treće u okviru božićnog ciklusa predavanja. Dr. Savo Jović govorio je na temu Kroz oganj stradanja u zagrljaj Hristov. Predavanje zapravo govori o stradanju sveštenstva Srpske pravoslavne crkve od 1945. do 1985. godine. Kako ističe Jović, nije bilo dana ni sata da neko od sveštenika crkve u to vrijeme nije bio u zatvoru. Sudijske nepravde i netolerantni komunistički režim osjetio je i na svojoj koži. Nikada, ovo upamtite, nikada kao narod nismo stradali u miru i slobodi kao što smo stradali od 45. do 85. godine. U tom vremenu ubijeno je preko 400 sveštenika, nekoliko episkopa, mitropolit Joanikije Lipovac, episkop Varnava Nasić, episkop Irnej Čirić koji je umro od posljedica batinjanja, Jovan Ilić, mnogi su stradali, Nektar je krulj mitropolit, u manastiru Ozrenu je stradao od rulje. Prema riječima protojereja Jovića, u to vrijeme nisu stradali samo pravoslavni sveštenici. Stradali su i rimokatolički sveštenici i hodže, ali isto tako nepravedno. Ako bi se desilo da je neko kriv uhapšen, recimo rimokatolički sveštenik, odmah bi se privodio i pravoslavni sveštenik kako bi se ispunila ravnoteža. Pred kraj grada, servisne informacije iz Elektrobijeljine.
Vrijeme sutra ujutro hladno i umjereno oblačno. U brdsko-planinskim predjelima na istoku će ponegdje provijavati slab snijeg. Tokom dana djelimično oblačno uskraćuje sunčane periode. Jutarnja temperatura vazduha od minus 6 do 1, a najviše dnevna od 2 do 7. U nedjelju ujutro hladno i pretežno vedro, na istoku nešto oblačnije. Tokom dana sunčano i postepeno toplije. Najviša dnevna temperatura vazduha kretaće se od 7 do 12 stepeni po Celzijusu. Još jednom pogledajte najvažnije vijesti iz grada. Gradonačelnik Mićo Mićić organizovao je novogodišnji prijem za predstavnike boračkih organizacija, te ocijenio da je 2017. godina bila uspješna. Član glavnog odbora SDS-a Tomica Stojanović smatra da će, nakon stupanja na snagu zakona o akcizama, svaki građanin po jednom rezervoaru goriva plaćati oko 10 konvertibilnih maraka više u odnosu na dosadašnju cijenu. Novogodišnji prijem za medijske kuće organizovan je u pokretu Uspješna Srpska, gdje su izjavili da je za bolji život građana u Bijeljini i cijeloj Republici Srpskoj potrebno domaćinsko poslovanje. U okviru kapitalnog remonta termoelektrane u Kljevik prvi put je urađeno i čišćenje i produbljivanje 200 metara neregulisanog dijela korita rijeke Janje. Za zdravu ishranu i bolje napredovanje vaših životinja brine se Žitoprometova fabrika stočne hrane. Automatizovana i laboratorijski kontrolisana proizvodnja garancija su za kvalitetne, potpune i dopunske krmne smjese i premikse sa mineralima i vitaminima za vaše prasiće, piliće, ćurke, svinje, telad, junad. Da se vaše životinje hrane i rastu zdravo. Žitopromet, fabrika stočne hrane. Ovo su bile najvažnije teme iz Bijeljine. Vidimo se ponovo u 19.30.